šejhul Islam Ibn Tejmije, čudno je za njega, kad god se raziđe sa hanbelijskim učenjacima, on je hanbelija, kad god se raziđe sa hanbelijskim učenjacima, uglavnom se složi sa Han Ebu Hanifom. Dok se razio, znaš, od hanbelijama, gledaj, naćeš da se složio sa Ebu Hanifom, u mišljenju. A ako se razilaze, je hanbelije i hanefi. I to je u tako brojnim, brojnim pitanjima. I onda se Ibn Tejmije predstavlja, rahimehullahu ta'ala, kao neprijatelj čega? Hanefijsko. Tako pokušavaju pojedinci ponekad da predstave kako je šejh Islam Ibn Tejmije neprijatelj hanefijskog mezheba. A u stvari on o Ebu Hanifi govori samo u superlativu. Najljepše kako može biti. I zato ćete naći hanefijske učenjake koji su živjeli u vrijeme šejhul Islama i poslije njega, da su o njemu govorili kako se najljepše može kazati o jednom učenjaku. Šemsuddin ibn al-Hariri, on je umro 828. hidžreske godine. Kad Ibn Tejmije iste godine? Kaže za njega, ako Ibn Tejmije, kaže, nije šejhul Islam, ne znam ko je. Ne znam ko bi to mogao biti, ako nije. A kaže imam Ibn Nuđajn, on je umro krajem 10. hidžreskog stoljeća, u svome djelu Al-Bahru Rajk, hanefijski fik, kaže za Ibn Tejmiju, kaže za njega alim Arapa, učenjak Arapa, tako ga je pohvalio. Kaže hafiz alimul Arab. A Ibn Abidin, kada ga god spomenuo u svojim hašijama, kaže ja hafiz, ja kaže šejhul Islam. I tako je govorio i Beduddin al-Ajni. Naziva ga da je allame. Allame je superlativo da alim. Znači, to je tavan učenjaka. I tako su govorili drugi, poput Murtede Ezebidija, svome djelu Tađula Rus. Isto kaže za njega šejhul Islam Ibn Tejmije, kaže allame. I drugi islamski učenjaci, hanefijski, koji su pohvalili šejhul Islama rahimehullahu ta'ala. I neprihvatljivo je u bilo kom kontekstu dovoditi upitnost imameta Ebu Hanife kod Ibn Tejmije. To je apsurdno. Međutim, niti se mora Ibn Tejmije složiti s Ebu Hanifom, niti se mora složiti Ibnul Kajim s ovim, niti Ibn Hadžer s ovim. To je ičtihad i to je polje otvoreno. Allah dao svakome razum da razmišlja i da govori. I niko nije obavezan da slijedi nikoga slijepo od tih učenjaka, rahimehumullahu ta'ala.